Građanima Bosne i Hercegovine, svim narodima Bosne i Hercegovine želim čestitati legalni državni praznik Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Danas možemo svi u Bosni i Hercegovini biti ponosni na antifašiste koji su obnovili državnost Bosne i Hercegovine. Moram reći da su antifašisti na prvom zasjedanju ZAVNOBiH-a pronašli jednu tačku sinteze, tačku spajanja i zajednički imenitelj. Mislim da i u 21. stoljeću građani i narodi Bosne i Hercegovine trebaju pronaći tačku sinteze, zajednički imenitelj, da se svi u Bosni i Hercegovini moramo okrenuti u pravcu izgradnje mira, stabilnosti i ekonomskog razvoja. To treba svakom čovjeku u Bosni i Hercegovini, a pozitivne poruke iz prošlosti mogu samo da nam budu poticaj da gradimo evropsku, demokratsku i pravnu Bosnu i Hercegovinu. Hvala vam.